Utakmica koja je trebala biti jedna od najzanimljivijih u 9. kolu fudbalske premijer lige. Te duel velikih fudbalskih rivala posljednjih godina Širokog Brijega i Sarajeva, nažalost, nije odigran na terenu već van njega. Prije početka meča na Pecari došlo je do sada najžešćih sukoba između navijačkih grupa Sarajeva i Širokog Brijega. Epilog stravičan. 24-godišnji navijač Sarajeva, Vedran Puljić, izgubio je život. 6 navijača su teško povrijeđena, dok se pouzdano ne može reći koliko je lakše povrijeđenih, jer su neki zbrinuti tek u Sarajevu, a neki uopšte nisu tražili ljekarsku pomoć.